Za popis stanovništva na području grada Čačka angažovano je oko 230 popisivača. Podaci se prikupljaju do 31. oktobra, sagledat će se starosna i polna struktura stanovništva. Obrazovna i bračna struktura u poređenju sa prethodnim popisima građani će odgovarati na neka nova pitanja. Važno je da građani tačno i potpuno odgovore na postavljeno pitanje jer će se na osnovu podataka dobijenih iz baze donositi odluke ne samo na lokalnom, već i na nacionalnom nivou. Za popis tročlane porodice potrebno je oko pola sata. Inicijativu negde naučne zajednice, mi smo uveli pitanje o broju biološke dece koje postavljamo ovoga puta i jačem polu, muškarcima, dakle ne samo ženama kao u prošlom popisu, upravo zbog toga što je u planu da se prati i muški fertilitet. Takođe imamo jedno novo pitanje u setu migratornih pitanja. To pitanje se odnosi na to kada su se naši građani vratili, odnosno kada su otišli u inostranstvo. Do sada smo ih pitali kada su se vratili u našu zemlju, a sada želimo da upravo vidimo taj interval koliko dugo su u inostranstvu i u kojim zemljama i zato ih u ovom popisu pitamo i kada su otišli. U dva popisna obrasca, jedan je za lice, svako lice u domaćinstvo, drugi obrazac je za domaćinstvo i stan, ukupno je 69 pitanja. Međutim, u ovom obrascu za lice neće svi odgovarati na svako pitanje. Tako, na primer, upravo zbog ugrađenih logičkih kontrola kroz aplikaciju koje rade popisivači na terenu, osoba, to jest dete od 15 godina, neće se pitati za ekonomsku aktivnost, bračni status, fertilitet, ili detetu od 12 godina neće se postavljati pitanje o najviše završenoj školi. Koordinator za romska pitanja grada Čačka Miroslav Mitrović napominje da Romi ne treba da se plaše da se izjasne o svojoj nacionalnosti, jer neće biti obeleženi u negativnom smislu. Naime, znaće se tačan broj nezaposlenih, stambeno ugroženih. Mi imamo po zadnjem popisu 108.000 Roma, a kreće se kvota negde da ima oko 300 do 400.000 Roma. Također bi olakšali samom gradu, jer grad kad pravi budžet za smanjenje siromaštva i strategiju, on pravi na bazu podataka koji ima iz statističkih podataka, nikako ne pravi sa spiskova koliko je Roma. Zato pozivam Rome da prime popisivače u kućama i da bi bilo dobro da se izjasne da su Romi, jer neće da snose nikakve sankcije da što su izjasni da su Romi, da su sasvim normalno će da se živi isto kao da što se živjela. Ali je veliki bi bilo doprinos da se tačno zna broj koliko ima u Čačku i u celoj Srbiji. Ako vam dam podataka samo da na Balkanu ima 6 miliona stanovnika, od toga Vuču Bugarska i Rumunija sa po 2 miliona, da Evropa ima negde oko 12 miliona, a ceo svet ima oko 30 miliona stanovnika bez Indije, zato što Indija nije pravila nikakav popis. Opet apelujem na Rome, to je, ali njihovo je pravo da se izjasne kao Rome, olakšat će i državi i lokalnoj samoupravi da pravi strategiju i da iznesu koliko im treba novaca, koliko treba radnih mesta, koliko ima u obrazovanju, u preškolskom, u srednjem i osnovnom obrazovanju. U našoj zemlji popis stanovništva bio je 2011. godine. Popis se u skoro svim zemljama sveta organizuje na 10 godina. U Srbiji je prvobitno bio planiran za april 2021. godine, ali je zbog specifičnih okolnosti usled koronavirusa odložen. Prema prvim informacijama za ovih nekoliko dana koliko traje popis, prijem u domaćinstvima je odličan. I te informacije dobijam ne samo direktno od svojih neposrednih saradnika, već od samih popisivača koji su na terenu. I upravo ovaj lep prijem u domaćinstvima se odrazi na jako lepo pozitivno jedno raspoloženje među popisivačima i na još bolju, čini mi se, dinamiku rada od onog što smo očekivali. Iskoristila bih i ovu priliku da naglasim posebno značaj popisa kao akcije za svaku zemlju, pa i za našu. Naime, mi kao država možemo da se pohvalimo jako dugom tradicijom sprovođenja popisa. Prvi takozvani opšti popis ljudstva smo sproveli 1834. godine i do Prvog svetskog rata popisi su se u proseku sprovodili na svakih 5 godina. Iza nas je 27 popisa, ovo je 28. po redu. U 2011. godine smo imali popis prvi put kao samostalna država Republika Srbija. Naglasila bih i važnost
tačnih i potpunih podataka koje građani daju našim popisivačima. Zato što ćemo samo na osnovu takvih podataka moći da dobijemo jednu izuzetno kvalitetnu bazu podataka na osnovu kojih će se donositi veoma važne odluke, ne samo na nacionalnom nivou, već i na nivou lokalne zajednice, na nivou našeg naselja, grada, odluke koje su bitne za svakog pojedinca i za buduće generacije, za generacije koje dolaze. Dakle, to će biti odluke za kreiranje i izmenu postojećih politika, planova, strategija, odluke koje će služiti za socioekonomske analize, za analizu demografskih nekih kretanja, za analizu migratornih tokova, zatim za odluke u oblasti zdravstva, obrazovanja, nauke, zaštite životne sredine. Naši građani, kada dođe popisivač kod njih, treba zaista da budu potpuno opušteni, bez ikakvog razloga za zabrinutost kada je reč o bezbednosti podataka. Naime, naši popisivači rade na terenu u aplikaciji koju je razvio tim stručnjaka zaposlenih u Republičkom zavodu za statistiku. Dakle, oni na terenu ne koriste internet. Podatke prikupljaju kroz tu aplikaciju na osnovu odgovora naših građana bez korišćenja interneta. Tek kada se vrate u svoje domove ili u popisnu komisiju, na kraju dana po povratku sa terena, oni te podatke šalju sigurnosnim kanalima, potpuno jednim posebnim softverskim bezbedonosnim rešenjima na glavni server u Republički zavod za statistiku. Podaci su kriptovani, u procesu obrade se skidaju svi identifikatori, objavljivaće se isključivo kao agregirani, dakle objedinjeni podaci, ne mogu biti dostupni niti pravnom, niti fizičkom licu kao pojedinačni, znači apsolutno su zaštićeni. Osim toga, Republički zavod za statistiku preduzeo je i preduzima i tehničke i organizacione administrativne mere u cilju zaštite podataka od neovlašćenog pristupa, objavljivanja ili korišćenja tih podataka, što je opet regulisano kroz oblast posebne zaštite zakonom o informacionoj bezbednosti. Da na osnovu popisnih podataka građani ne mogu da dobiju bilo kakvu, ne može da im se nametne bilo kakva obaveza, niti mogu da iskoriste popisne podatke kao dokaz za ostvarivanje nekih prava. Ono što nas očekuje u narednom periodu, s obzirom da je jako veliki broj učesnika na terenu, jako veliki broj opreme aktivno u ovom trenutku i tako očekujemo do kraja popisa, do 31. oktobra, sasvim je negde realno očekivati da će se javljati manje više neke sporne situacije. Mi smo pokušali te sporne situacije u nekom predpopisnom periodu pripremnom tokom obuka da otlonimo kako one situacije koje se odnose na samo poznavanje metodologije, tako i one situacije koje se odnose na samu aplikaciju za rad popisivača ili aplikaciju za monitoring njihovog rada. Naravno, očekujemo ih i sada na terenu, ali smo postavili tako dobru hijerarhiju u komunikaciji svih učesnika, svih nivoa učesnika, tako da očekujem da se svaka ta sporna situacija rešava zaista u najkraćem roku. Planirano je da preliminarni rezultati popisa budu poznati do kraja novembra. Konačni rezultati biće saopšteni između aprila naredne godine i maja 2024. godine.